Evropska unija priprema kontrameru u vrednosti do 28 milijardi dolara protiv američkog uvoza kao odgovor na uvedene carine, prenosi agencija Reuters. Zemlje Evropske unije pokušat će u narednim danima da nastupe kao jedinstveni front protiv tarifa koje je uveo predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump, verovatno odobravajući prvi set ciljanih kontramera na uvoz iz SAD-a u vrednosti do 28 milijardi dolara, od zubnog konca do dijamanata, navodi se u objavi. Ističe se da će spisak proizvoda koji će biti obuhvaćeni ograničenjima uključivati meso, žitarice, vino i burbon, drvo kao i žvake, zubni konac, usisivače i toalet papir. Kako se naglašava u članku, takav potez Evropske unije značio bi da se pridružuje Kini i Kanadi, što bi moglo dovesti do globalnog trgovinskog rata. Američki predsjednik Donald Trump ranije potpisao ukaz o uvođenju reciprocitetnih carina na uvoz iz drugih zemalja. Osnovna minimalna stopa iznosi 10%. Većina zemalja suočila se sa povećanim stopama koje, kako je objasnila Kancelarija trgovinskog predstavnika SAD-a, izračunala na osnovu trgovinskog deficita Sjedinjenih Država sa konkretnom zemljom, sa ciljem da se deficit anulira.